Dobro večer, poštovani gledaoci. Počinje Dnevnik O kanala. Ja sam Aida Burgić. Ovo su vijesti dana. Odbornici u Skupštini opštine Srebrenica smijenili su Ćamila Durakovića sa pozicije predsjednika. Pretresi na više lokacija u Sarajevu. Oduzeti elektronski uređaj u stanu Muamera Budnje. Najmanje tri osobe poginule, a 60 povrijeđeno u snažnom zemljotresu koji je pogodio Kinu. Jedan od najuspješnijih evropskih trenera svih vremena, Dušan Duda Ivković, preminuo u 78. godini života. U Visokom sudskom i tužilačkom vijeću završena je sjednica drugostepene disciplinske komisije koja razmatra razrješenje dužnosti glavne tužiteljice tužilaštva BiH Gordane Tadić. Nezvanično saznajemo da je Tadić smijenjena. Više detalja biće poznato uskoro. Podsjetimo, prvostepena komisija VSTV-a odlučila je da Tadić razriješi ove dužnosti, jer je, kako su naveli, počinila disciplinske prekršaje koji se odnose na automatsku dodjelu krivičnih predmeta i sigurnosne provjere. Tada su izrekli mjeru premještanje s mjesta glavne tužiteljice tužilaštva BiH na mjesto tužiteljice tužilaštva BiH. Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo izvršili su pretrese objekata na tri lokacije u Sarajevu, a koje koriste Muamer Budnjo, vlasnik hotela na Eliđi, i saobraćajni vještak Ševal Kovačević. Pretresi su izvršeni sa ciljem otkrivanja dokaza i informacija u daljnim aktivnostima utvrđivanja svih okolnosti stradanja Dženana Memića 2016. godine, saopšteno je iz državnog tužilaštva. Posljednje aktivnosti u ovom slučaju nisu iznenadile porodicu Memić, naveo je Muriz, otaca Dženana, te naglasio da je Ševal Kovačević izmislio saobraćajnu nesreću. Prema Memićevim riječima, u cijeli slučaj duboko je umješan i Muamer Budnjo, a pretresi su trebali biti obavljeni još prije 5 godina. Povodom današnje policijske akcije oglasio se i advokat Muamera Budnje, Vlado Adamović, pojasnivši šta je konkretno policija tražila. Vrlo je važno da ovdje obavijestite javnost da Muamer nije uključen u ubistvo. On nema veze s ubistvom, nego se radi o onom famoznom brisanju snimaka. Pošto su snimci pobrisani, državni tužilac traga da li je snimke pobrisao recepcionar, da li je to pobrisala policija, ili je Muamer naredio da se ti snimci kao odgovorna osoba pobrišu. A Ured za borbu protiv korupcije kantona Sarajevo utvrdio je 57 krivotvorenih diploma, kojih je najviše pronađeno u kantonalnim javnim preduzećima Rad, Gras i Vodovod i kanalizacija. Za te pozicije osobama sa lažnim diplomama do sada je plaćeno oko 12 miliona maraka. Ovo su rezultati nakon što je ured izvršio provjeru za nešto više od 20% zaposlenih u javnom sektoru. Podaci sa terena govore da možemo očekivati ubrzo nove desetine diploma. Želim posebno naglasiti da imamo ozbiljan pritisak sa državnog nivoa da se ovaj proces u kantonu Sarajevo ustavi. Institucije u kojima su zaposlena lica sa falskom diploma su sljedeća najviše samo prvih 5. Rad 19 osoba, gradski saobraćaj, odnosno Gras 10 osoba, vodovod i kanalizacija 5, toplane 4, pokop 3. Kao što vidite, dominiraju diplome iz komunalnog preduzeća. Direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, Branislav Zeljković, sproveden je u Republičko javno tužilaštvo nakon što su sinoć javili iz MUP-a Republike Srpske. Podsjetimo, za Zeljkovićem se tragalo u okviru istrage o nezakonitostima u radu Instituta za javno zdravstvo u postupcima javnih nabavki i zaštitne medicinske opreme. Po nalogu Republičkog javnog tužilaštva izvršeni su pretresi u institutu i više firmi, a uhapšeni su vlasnik turističke agencije Travel for Fun Saša Marković, direktor firme ProMeding Dragan Dubravac i direktor ProKontrola Slavko Bojić. Zbog nezakonitih nabavki medicinske opreme, Transparency International početkom prošle godine podnio je krivične prijave protiv direktora Instituta Zavoda za javno zdravstvo. Ivana Korajlić iz Transparencija za O kanal pojasnila je koje su to zloupotrebe dovele do nezakonitog sklapanja milionskih ugovora.
Ono što je zanimljivo je da je institut ove ugovore sklopio pregovaračkim postupkom, gdje se u uslovima zapravo i tenderskoj dokumentaciji koju nam je sam institut dostavio nalazilo da firme moraju imati dozvolu Agencije za lijekove za promet medicinskom opremom i s njima se nije smjelo uopšte ući u pregovore bez toga, a agencija je potvrdila da nijedna od ovih firmi nije imala ovu dozvolu. Također je zanimljivo da je naknadno zapravo tek nakon što su se objavile informacije o ovim nabavkama, Institut za javno zdravstvo rekao kako je, na primjer, Travel for Fun bio u konzorciju sa drugom firmom koja jeste imala dozvolu, međutim iz dokumentacije vidjelo da su oni pregovore pokrenuli samo sa firmom Travel for Fun i time su direktno prekršili zakon, a plus ovo sve je navodilo na sumnju da zapravo da su naknadno pokušali da kroz dokumentaciju dodavanjem treće firme zapravo opravdaju dodjelu ovog ugovora i cijeli postupak. Prijavu smo podnijeli i Republičkom i Okružnom tužilaštvu krajem aprila ili početkom maja prošle godine. Evo, čekali smo gotovo godinu i pol dana na bilo kakvu informaciju ili reakciju. Hrabar potez Republičkog tužilaštva i moram iskreno reći iznenađujući, s obzirom na to da nisu do sada, i kada je pogledate statistiku i broj predmeta po kojima su postupali u prethodnom periodu, nisu do sada procesuirali slučajeve visoke korupcije i ovako osjetljive slučajeve gdje se procesuiraju ljudi koji direktno dolaze, ali iz stranaka koje su zapravo dio vladajuće koalicije i vladajućih struktura. Zbog toga će ovo biti veliki test prije svega za Republičko tužilaštvo, a zatim i za cijelo pravosuđe u Republici Srpskoj. O gašenju analognog emitovanja TV kanala u Bosni i Hercegovini već smo ranije govorili u našem dnevniku. Aktualizirali smo priču o multipleksu D i C, koji je prilika za komercijalne televizije i u ovom trenutku jedina šansa da se naša zemlja spasi medijskog mraka. O digitalizaciji i potrebi multipleksa D, te kočničarima procesa, pročitajte u sutrašnjem izdanju Oslobođenja. Za najstariji dnevni list Otvoreno je govorio Draško Milinović, direktor Regulatorne agencije za komunikacije. Ćamil Duraković je smijenjen s pozicije predsjednika Skupštine opštine Srebrenica. Odlučilo je 15 odbornika iz reda srpskog naroda. Nedugo nakon samog početka sjednice, većina iz kluba bošnjačkih odbornika odlučila je napustiti sjednicu. Međutim, srpski odbornici su odlučili ostati pri svom stavu. Nastavili su nakratko prekinutu sjednicu, te su potrebnom većinom od 15 glasova izglasali opoziv Durakovića. Inače, u sali u kojoj se danas održava sjednica Skupštine opštine Srebrenica, od Bošnjaka je jedino ostao Salko Tursunović, ali on je glasao protiv opoziva Durakovića. U nastavku gost dnevnika je Ćamil Duraković. Gospodine Duraković, održana je sjednica Skupštine opštine Srebrenica. Kako je najavljeno, izglasana je vaša smjena. Kako komentarišete posljednja dešavanja? Pa evo, dalo se nazrijeti da je protekli mjeseci vođena kampanja u smislu donošenja ove današnje odluke. Prvenstveno, nakon konstituisanja lokalne vlasti, načelnik opštine sa nekim odbornicima iz opozicionih stranaka, prvenstveno SDS-a, Srpske radikalne stranke i drugi, krenuli su kampanju moje diskreditacije i smjene iz razloga što sam ja uvijek u svojim političkim nastupima ukazivao na diskriminaciju, na podređen položaj Bošnjaka u ovom entitetu i generalno u Srebrenici, a onda je to kulminiralo navodno ovom mojom krivičnom prijavom protiv novinara Branimira Đuričića, koji je negirao genocid nakon krivičnog zakona koji je donio visoki predstavnik. I posle toga su svi lideri srpskih političkih stranaka u Banja Luci donijeli jedinstvenu odluku i poslali tu poruku na lokalni nivo da ću odmah nakon ljetnih odmora biti smijenjen, i to se danas nažalost ispostavilo. Ono što smo mi kao ljudi, ozbiljni ljudi, mogli uraditi jeste da je klub koalicije Moja adresa Srebrenica napustio sjednicu, dakle nas pet i zamjenik načelnika kojeg smo također mi predložili, da pokažemo našim kolegama da nećemo dozvoliti da nas ponižavaju u smislu da nam nameću koji to Bošnjak
može biti na određenoj poziciji, a u ovom slučaju pozicija predsjednika Skupštine Bošnjacima pripada po zakonu, a ne političkoj volji nekih srpskih stranaka. Nažalost, jedan odbornik iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu, gospodin Salko Trsunović, je ostao na sjednici po nama nepoznatim razlozima, iz razloga što smo na klubu jutro su 9 sati donijeli jedinstvenu odluku da će Bošnjaci napustiti sjednicu na kojoj se provodi političko nasilje i na kojoj se dešava politički cirkus. Dakle, nonsens je da vam nameću legitimnu volju za ono što vam je narod na izborima dao. Tako da spremnost srpskih kolega da sarađuju sa Bošnjacima je danas poražena iz razloga što oni biraju da sarađuju sa jednim umjesto sa kompletnim klubom Bošnjaka u ovoj skupštini. Da li će oni imenovati Salku Tursunovića ili neće, ostaje da vidimo. Ono što znam jeste da svako onaj ko bude kandidiran na tu poziciju prvo mora biti Bošnjak i mora potpisati izjavu da prihvata tu poziciju. Da li će te procedure biti ispoštovane, mi ne znamo. Evo i mi čekamo kao i vi da vidimo šta se u stvari dešava na skupštini. Nakon današnje smjene, hoće li Bošnjaci nastaviti učestvovati u radu Skupštine? Pa prvenstveno ja sam zagovarač institucionalnog djelovanja Bošnjaka. Niko od nas ne bi trebao solirati. Mi ćemo imati klub još večeras da se odredimo po daljem djelovanju. Ovo je teška i duboka politička kriza iz koje će biti jako teško izaći iz razloga što nas naše kolege iz srpskih stranaka ne poštuju. Ja neću sam donositi odluke, sjećemo na klubu večeras imati odrednice za buduće političko djelovanje. Gospodine Duraković, kazali ste da za sve posljedice koje nastupi odgovaraće politički predstavnici srpskog naroda. Koje tačno posljedice? Pa ukoliko se ne imenuje predsjednik Skupštine u roku od 2 mjeseca, Skupština postaje nekonstituisana i ne može donositi legalne odluke. Tako da je nekome produbljivanje ove krize važnije od činjenice da trebamo raditi na infrastrukturnim projektima. Mi nemamo vode preko mjesec dana. Naša djeca nemaju prevoza do škola iz razloga što je deficit budžeta i navodno što nema para. Mi imamo dosta gorućih problema koje treba rješavati, a na ovaj način načelnik i većina iz reda srpskih stranaka dovode nas u krizu nefunkcionalnosti lokalne zajednice koja neće imati politički ambijent za bilo kakav razvoj i buduće zajedničke projekte. Tako da ti trebaju odgovarati koji su inicirali ovaj nonsens politički da smjenjuju nekoga koga su izabrali Bošnjaci i koga su predložili Bošnjaci na mjesto predsjednika Skupštine. Ukoliko dođe do političke krize u Srebrenici, šta građani mogu očekivati? Pa nažalost, bit će dosta teže nego što je to sada. Mi smo formirali nekakvu koaliciju na lokalnom nivou koja je bila nužda, tek tako da bi deblokirali rad lokalnih institucija. Na ovaj način ponovo će sve biti blokirano i neko očito bira blokadu umjesto zajedničkog rada da pokušamo uraditi bolje za naše građane. To nije naša odluka, mi smo svoju spremnost pokazali nakon lokalnih izbora kada smo mogli biti faktor blokiranja rada lokalne zajednice. Mi to nismo htjeli, ipak smo htjeli da naši građani ne trpe. Danas oni koji imaju većinu i načelnik općine žele da blokiraju ponovo rad, to je pitanje više za njih nego za nas, ali mi smo svoju spremnost za dijalog već pokazali. Ali ne po cijenu da nas neko disciplinuje i tjera da budemo Bošnjaci koji su podobni srpskim strankama, a ne našim građanima koji su nas glasali. Hvala vam, gospodine Durakoviću. Hvala. Hvala na pozivu. U Bosni i Hercegovini danas je zabilježeno 905 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testirano je više od 3000 uzoraka. U istom periodu zabilježeno je 30 smrtnih slučajeva. Podsjećamo, dan ranije u našoj zemlji registrovano je 1030 novooboljelih, a preminulo je 29 osoba. Vlada Federacije usvojila je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o penzionom i invalidskom osiguranju, kojim se otklanjaju nejasnoće i preciziraju neke norme u postojećem zakonu. Ovaj prijedlog zakona ima 11 članaka i dobar je kroz ranije zaključke vlade proveden, naveo je resorni ministar. Na današnjoj sjednici dopunjena je i odredba po kojoj se sada članom obitelji umrlog osiguranika smatra i izvanbračni partner. Na ovaj način smo mi omogućili udovicama poginulih boraca koji nisu imali radnopravni status da ostvare pravo. I ova je novina koju smo mi i kroz ranije odluke, odnosno zaključke vlade, usvojili na sjednici od 12.12.2019. godine koja se od tog datuma implementira. Bio je cilj zaštititi udovice poginulih boraca koji su zaista nisu imali mogućnost da ostvaruju radni odnos, nisu bili osiguranici i to je trebalo urediti na
taj način i ta norma je već implementirana. Tuzlanski penzioneri traže povećanje penzija za 10%. Isto očekuju i penzioneri u cijeloj federaciji. Kažu da je to minimum i očekuju da vlada federacije ozbiljno razmatra stanje najbrojnije populacije u Bosni i Hercegovini. Priča Jovanke Nine Todorović. Penzioneri ne mogu živjeti od penzije. Cijene osnovnih životnih namirnica stalno rastu. Režije također, a penzije ostaju iste. Mustafa Uzunović radio je 30 godina u nekadašnjem preduzeću Dijamant. Ona najmanja i to samo zato što sam napunio godina starosti. Penzije nisu rasle u skladu sa kretanjima u društvu i to se mora mijenjati. Halid Lazović kaže da su poniženi jer su cijeli život radili i doprinosili. Sada je, kako kaže, sam sebi teret. Samo masovni protesti mogu promijeniti situaciju. Ne more ona imati 5.000, 7.000, koliko ima onaj... Tamo oni, jel? No ne znamo, mi to li napisam. A ja, jel tako? Sad treba izaći, normalno. 40 godina u gradskom saobraćajnom radio, evo sad grad propade, nema ga nikako. I meni duguju dvije, tri godine radnog staža. Treba najmanje možda 600 maraka imati. E, kome se žaliti? Trebaju da usvoje to povećanje, nije to nešto veliko. Neko oni manje grabe da penzioneri normalno živjeli. Umjesto da penzionerske dane provode odmarajući, vrlo često su primorani da rade na crno da bi preživjeli. I to oni koji mogu, u restorane i kafiće i ne ulaze. A moj, evo mene i sad na ulici. Rado bi ja u restoranu sjedio. Je li tako? U međuvremenu zasjedala je vlada federacije. Ublažena je odredba koja definiše vanredno usklađivanje visine penzija u federaciji. Obzirom smo primijetili da se u praksi često pojavlja pitanje koja je najveća plata u federaciji. Prema zakonu o PIU Federacije Bosne i Hercegovine, najveća plata je 2.174 i ona se neće usklađivati dok odnos najniže penzije i najviše penzije ne bude 1:5. Utvrđene su izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju u korist boračke populacije, što je također bilo na listi zahtjeva penzionera. U federaciji je trenutno 430.000 penzionera, od kojih 60% onih sa najnižim penzijama, koje su 382 marke. Aktualna politička situacija u Crnoj Gori dovedena je do usijanja još od 5. septembra. Uprkos takvom stanju u očima Europe, Crna Gora i dalje ima dobru perspektivu. Kako je Crna Gora uprkos dubokim podjelama uspjela da ojača evropski put, pogledajte u priči Amine Zornić. Izjava Angela Merkel poruka je da Evropska unija ne odustaje od Zapadnog Balkana, tvrdi politički analitičar Srđan Perić. Dalje razvoj europskog puta je, kaže, teško predvidjeti. Politika je najbolja onda kada je predvidiva. Ali to nije slučaj sa Crnom Gorom. Politika je spala na borbu za politički plijen, a zaboravljeno je da je Crna Gora bila predvodnik EU puta i jedina zemlja kandidat koja je otvorila sva pregovaračka pitanja. Personalno jeste, ali po navikama i nije se toliko stvari promijenilo u smislu načina upravljanja. Jednako postoji oprez da se čuje različito mišljenje, jednako su partije slabe u odnosu na ono što se odnosi partijsko zapošljavanje, u odnosu na želju da dominiraju kompleksnim segmentima društva. To su stvari za koje će očigledno trebati vremena da se one koriguju. Kako je Crna Gora od zemlje lidera u evropskim integracijama postala zemlja slučaj, pita se i Andrej Nikolaidis. Tvrdi kako je zemlja bila napredna do izbora prošle godine. Nova vlada stopirala evropske integracije, šta više put ka Evropi je usporen. Izjava Angele Merkel je u najmanju ruku cinična, zato što je ona došla i dala Ausweis Aleksandru Vučiću da nastavlja, dakle direktno ga je podržala i to ga je direktno podržala četvrti put, kao što ga i Putin bezbroj puta podržao. Podržala ga je da nastavi da zlostavlja građane Srbije i da nastavi da pravi srpski svijet, dakle da destabilizuje region. Destabilizacija u Crnoj Gori kao rezultat je potakla pitanje poštivanja ljudskih prava. Ona se generalno poštuju, a dešavanja na Cetinju su izuzeci, kažu iz inicijative Mladih za ljudska prava. Sada je već po prijavama građana na unutrašnjoj kontroli, da unutrašnjoj kontroli rada policije, da vide da li je neki od njihovih službenika prekršio zakon, da li je prekomjerno koristio silu,
ili se na bilo koji drugi način ogriješio zakon. Sagovornici su složni u jednom. Međunarodna zajednica svakako mora još opreznije pratiti razvoj situacije u Crnoj Gori, jer je riječ o zbivanjima od uticaja i na procese cijele regije. Te kada prevaziđe političko-socijalni jaz i unutrašnje probleme, moći će nastaviti i evropski put. A njemačka kancelarka Angela Merkel susrešće se večeras sa francuskim predsjednikom Emmanuel Macronom na radnom sastanku u Elisejskoj palači u Parizu. Prema zvaničnim izvorima, oni će se fokusirati na situaciju u Afganistanu i Sahelu. Također će razgovarati i o predstojećem francuskom predsjedavanju Vijećem Evropske unije. Francuska u januaru preuzima šestomjesečno rotirajuće predsjedavanje. Nakon olujnog nevremena u Francuskoj, 7 osoba se utopilo u nemirnim vodama Sredozemnog mora. Poplave su pogodile jug Francuske, a više stotina ljudi je evakuisano. Olujni pljuskovi na jugu zemlje poplavili su brojna naselja u regiji Gard. Stotine ljudi evakuirano je iz svojih domova, a drumski i željeznički saobraćaj je blokiran. 60 komuna u Gardu posebno je pogođeno. Ja sam u jednoj od njih ovdje. Došao sam reći izabranim predstavnicima da ćemo se iduće sedmice sastati s odborom kako bismo proglasili stanje prirodne katastrofe. U selu Aubord stanovnici evakuiraju vodu iz svojih domova i preduzeća. Gotovo 800 vatrogasaca mobilizirano je za spašavanje ugroženog stanovništva. Škole širom regije u srijedu su zatvorene jer su u nekim gradovima počeli radovi na čišćenju. Lokalni potok izlio se na mnoge ulice, ali imali smo sreće da smo napravili nasipe i tako smo zaštitili dobar dio od plavljenja. Da to nismo uradili, štete bi bile katastrofalne. Probali smo sve kako bi zaustavili vodu, ali je sve više nadirala i nakon nekog vremena voda je ušla preko terase. Poplave dolaze nakon sezone ekstremnih vremenskih prilika širom Europe, razornih šumskih požara u blizini Francuske rivijere i oko Mediterana, rekordnih poplava u Njemačkoj i Belgiji te suše i topotnih valova u drugim dijelovima Europe. Najmanje 3 osobe su poginule, a 60 je povrijeđeno u snažnom zemljotresu koji je jutros pogodio jugozapadnu kinesku provinciju Šuan. Centar za praćenje zemljotresa u Kini saopćio je da je riječ o zemljotresu jačine 6 stepeni po Richteru sa epicentrom u regiji Luxian. Na terenu je oko 3000 ljudi angažovanih na akciji spašavanja. Tužna vijest za ljubitelje sporta stigla je iz Beograda. Legendarni košarkaški trener Dušan Duda Ivković preminuo je. Ivković je rođen u Beogradu 43. godine, a bio je jedan od najuspješnijih evropskih trenera svih vremena. Bio je selektor Srbije od 2008. do 2013. godine. Osvojio je srebro na evropskom prvenstvu 2009. a bio četvrti na svjetskom prvenstvu 2010. godine. Trenersku karijeru završio je 2016. Vodio je čak 12 evropskih ekipa. A izdvajamo Partizan, Ares, PAOK, Olimpijakos, AEK, CSKA, Dinamo, Moskva i Anadolu Efes. Kuća bez vrata naziv je manifestacije kojom BKC Tuzla obilježava 10. godišnjicu od smrti Nedžada Ibrišimovića. Obilježavanje je počelo sinoć izložbom crteža, skulptura i knjiga ovog vrsnog BH umjetnika, a završit će predstavom Kuća bez vrata koju režira Gradimir Goer. Književna djela Nedžada Ibrišimovića prevođena su na brojne svjetske jezike. Osim pisanja, bavio se i umjetnošću kroz slikanje i kiparstvo. Njegov sin kaže da je Nedžad bio specifičan i umjetnik i čovjek. Bilo je odrastat veoma zanimljivo, ali sam mislio da je to sasvim normalno. Tek kad sam malo odrastao, kad sam se izdvojio, tek nakon njegove smrti i preseljenja, shvatio sam šta je u stvari ovo što je stvarao. I znam da sjeno do sada niko nije radio na svijetu i da je po tome specifičan. Sjene, ono po čemu je Ibrišimović bio prepoznatljiv, radio je na plastičnoj masi koju je sam pravio. Plastika, metal i bronza, materijali su koje je koristio u ovim skulpturama. Ta sjena se proteže kroz sam rad, ona se manifestuje uz neke efekte i na zidu, kao i u samom materijalu
znači kao jedan odraz figure koja je gore. Ona ga je opčinjavala i bilo je to nešto čemu je on težio cijeli život. Da napravi nešto izuzetno i nešto drugačije. Godišnjicu smrti jednog od najvećih BH umjetnika obilježava jedino BKC Tuzla, što pokazuje odnos društva prema velikanima bosansko-hercegovačke umjetničke scene, navode iz ove ustanove. Koliko god mi pokušavali da odamo počast nekom velikanu kao što je Nedžad Ibrišimović, opet mi činimo tek male korake dok kompletna zajednica bosansko-hercegovačko kulturno društvo ne napravi jedan veći iskorak i ne napravi ovaj moment, odnosno obilježavanje dana bilo kojeg velikana, ne samo Nedžada, nego i drugih velikana Bosne i Hercegovine. Nedžad Ibrišimović je autor više od 20 štampanih izdanja i radio drama, a od 1982. do 2000. imao je 10 samostalnih izložbi. Nakon izlaska iz štampe Remek djela Vječnik 2005. godine, koji je obilježio njegovu književnu karijeru, Društvo pisaca Bosne i Hercegovine ga je kandidiralo za Nobelovu nagradu. U Dnevniku toliko, poštovani gledaoci, slijede biznis i sportski blok. Do sutra, ugodan ostatak večeri.